Dobar dan. Gledate pregled dešavanja u glavnom gradu minule sedmice iz ugla redakcije Podgoricom. Tržni centar Bazar odavno je u žiži javnosti, a uloga bivšeg gradonačelnika Podgorice Miomira Mugoše u ovom javno-privatnom poslu grada i kompanije Čalebić predmet sudskog spora. Nove muke u raju nastale su nakon što je kompanija Čalebić prodala tržni centar, a gradsko preduzeće Parking Servis preuzelo parkiralište u garaži i na platou uz obavezu plaćanja održavanja objekta i to 3.000 eura mjesečno. Zato sada gradsko preduzeće radi održivosti poslovanja traži da skupština etažnih vlasnika centra prepolovi iznos naknade. Parking Servis u Bazaru inače ima 235 parking mjesta i sve dok tržni centar nije prodat, Čalebić je gradu plaćao 30.000 eura da bi gazdovali parkiralištem. No, kolo se okrenulo. Tražimo da koriguju cijenu održavanja da bi mi korigovali naše, te zaposlenima u centru dali povoljnije pakete. Paketi za stanare postoje po cijeni od 25 eura mjesečno, dok su cijene za pravna lica značajno veće, rekao je za dan Nusret Canović, direktor Parking Servisa. Sa druge strane, stanari bloka 5 iz ulica koje gravitiraju Bazaru minulih sedmica su se našli na udaru komunalne inspekcije. Svako jutro nepropisno parkiranje, a propisno parkiranje je skoro nemoguće zbog vrtića i velikog broja poslovnih objekata u stambenim zgradama, dočekuju pozdravi sa ispisanim kaznama. A pritom svi u bloku znaju da je bazar napravljen upravo na njihovom parkingu. Dakle, jednom su ga platili, ali očigledno to moraju iznova i iznova. Preduzeće Putevi nije uspjelo da sanira aerodromsku ulicu u predviđenom roku od 30 dana. Radovi su, podsjećamo, počeli 14. februara. Evo kako su mještani u anketi dana ocijenili radove. Pori su. Što je razlog, to oni znaju, a ja samo pretpostavljam. Eto, to je to. A šta pretpostavljate da je razlog? Pa, čekaju se datumi značajni za otvaranje, za možda i događaje neki. Izborni, predizborni, tako. Vidite, kod nas je i sanacija kao i sve što nam je. Mi možemo očekivati zlatna brda i doline, ali nikad ništa nećemo dočekati kako je krenulo. Znam samo da oni, kad su izbori, aktivni su, nikad više. Ne vjerujem ja ništa, znate, ništa im ne vjerujem, mogu pričati zlatna brda i doline džabe. Iz Puteva su kazali da rade na više lokacija, te dinamiku radova prilagođavaju obimu posla u svim dijelovima grada. Lančano poskupljenje nije zaobišlo ni građevinski sektor. A kako su cijene građevinskog materijala naglo skočile, uz hronični nedostatak stručne radne snage i uzeti se sve manje grade kuće. Ilustracija radi, prije godinu dana betonski blok je koštao 21 cent, a sada 46 centi. Željezo je skoro 150% poskupilo, pa armaturne mreže sada koštuju 100, a bile su 40 eura. Džak cementa je koštao 3 eura i 80 centi, a sada je 6 eura. Slijede potom troškovi UT uslova, projektovanja, revizije projekta, nadzora, izgradnje, lokalnih taksi. Pa, kako do kuće, pitali smo mještane Zete. Sin i ja počeli smo najmlađe da stavimo kuću. Hoće da se ženi, pa moramo da ga forsiramo i u kuću da završimo, da što prije dovede mladu. Sve ulaže ovdje sad. Sve što ima para, sve mora da uloži ovdje. Što radnika, što sve, to je ono 30-40% i više poskočilo cijene. Eto. Koliko je skupo danas raditi kuću? Pa, preskupo, osnovno prije 3 godine, previše. 150%, da ne kažem, sigurno skuplje, ako ne izvesno. Jer ti je sad i majstor ako plaćaš, sve ti je skuplje nego što je bilo. Sad je glupo, mislim, na ove cijene i raditi što. Jer niko ne zna šta će biti za pogodne godine. Tako da, bačati pare sad bez krova, baš bez krova, pa da... A ona, ne može se raditi. A inače, kuću raditi u današnje vrijeme ni upomamilo. Jer je im skupo, im kriza, im ne zna se šta će biti za koju godinu, dvije. Ali to je sve predviđanje. Mada,
ovo gledajući iz neke moje perspektive, ne vidim boljitak ni narednih 10 godina, ne godinu dvije. To sigurno. Izgradnja porodičnog doma za prosječnog građanina čini se još daljim, skupljim i neizvjesnijim projektom koji može biti finansiran samo skupim kreditima. Ljudi se bore bez ikakve pomoći države ili opštine za rješavanje nečega što bi trebalo biti osnovno pravo, kazao je Aleksandar Kojičić, odbornik Pokreta za promjene. Ako žele da se odmore od svakodnevnih briga, druže i upoznaju nova mjesta, penzioneri mjesnog udruženja Golubovci u kancelariji na Tomića uglu ponedjeljkom i četvrtkom od 10 do 12 časova mogu da se prijave za organizovani odmor u Ulcinju ili na Žabljaku. Odmor se može iskoristiti od 28. marta do 7. novembra ove godine. Odmor traje 7 dana i plaća se na 7 mjesečnih rata. Po 10 eura mjesečno plaćaju penzioneri koji primaju penziju do 300 eura, a oni sa primanjima preko 300 eura daju ratu od 15 eura, kaže Milivoje Vujačić, predsjednik mjesnog udruženja penzionera Golubovci. Osnovna škola Milan Vukotić bila je domaćin učesnicima kviza iz matematike, na kome su znanje ukrstili đaci svih osnovnih škola iz Zete. Tačno je da je bilo potrebno zavidno znanje iz matematike, ali je kviz ipak više bio zabavnog karaktera. Rezultati nisu bili ono što nas je motivisalo i inspirisalo. Prvo mjesto su osvojili učenici naše škole. Drugo mjesto je pripalo osnovnoj školi Zarija Vujošević, treće Vladika Danilo, dok je četvrto mjesto osvojila škola Niko Maraš, kazala je Sonja Bjelobrković, VD direktora osnovne škole Milan Vukotić. Svečano je bilo i u osnovnoj školi Šćepan Đukić iz Lijeve Rijeke, koja je obilježila 152 godine postojanja. Direktorica škole, Mila Čaveliš, je istakla da su u programu učestvovali svih 11 učenika, počev od đaka prvaka Jelene Zečević, koja je izvela recitaciju. Ona je kazala da je škola osnovana 1870. godine, te da je jedna od najstarijih u Crnoj Gori koja radi u kontinuitetu. Iako je Savjet za davanje naziva naselja ulica Trgova još u martu prošle godine odlučio da više značajnih historijskih ličnosti kroz imenovanje podgoričkih ulica dobiju spomen obilježja, to još nije formalizovano. Među njima su Đorđije Đono Gošović, nekadašnji poslanik i ugledni privrednik, i profesor dr. Mirko Marković, španski borac, pisac i naučnik iz Pipera. Odugovlačenje je neočekivano, a za one koji istinski poštuju kulturno-istorijsko nasljeđe, čak i neprimjereno. Ana Medigović, sekretarka za kulturu i sport glavnog grada, kaže da su u Ministarstvu prosvjete, nauke, kulture i sporta poslali traženu dopunu na program podizanja spomen obilježja za 2022. godinu i da saglasnost očekuju do sjednice gradskog parlamenta. Iz ovog vladinog resora su potvrdili da su imali primjedbe i da čekaju ispravku, ne navodeći detalje o čemu se radi. Kanino djelo i nadležnih nedjelo. Tako se u najkraće može dočarati stanje spomenika u krugu novog duvanskog kombinata posvećenog poginulim borcima, monopolskim radnicima u Noru koji su tu preseljeni 2019. godine. Spomenik je morao biti dislociran iz kruga bivšeg duvanskog kombinata da ga ne bi pritisnule zgrade. A sudeći po sadašnjem izgledu, reklo bi se da ga od svečanog otvaranja niko nikada od nadležnih nije posjetio. Zelenilo je uništeno, a dio ispunjen vodom je u užasnom stanju, u što se možete uvjeriti kroz video snimke koje objavljujemo. Dok se sa jedne strane pod pokroviteljstvom predsjednika Crne Gore pravi izložba koja veliča rad Svetlane Kane Radević, sa druge strane njeni radovi su prepušteni zaboravu i stihiji investitora. Tako i sa drugim autorima i njihovim objektima, kaže Milica Vujošević iz udruženja Kana. Gradonačelnik Podgorice Ivan Vuković obišao je lokaciju na Ćemovskom polju na kojoj će do polovine godine biti završena izgradnja prve faze novog gradskog groblja. Ocijenjeno je da je riječ o jednom od najznačajnijih projekata u mandatu aktuelne gradske uprave kojim se rješava važan problem stanovnika grada za narednih 50 godina.
Do kraja avgusta ili početkom septembra će biti završena prva faza u vrijednosti od gotovo 1.700.000 eura, a koja uključuje određeni broj grobnica, dva trga, veliki parking prostor i druge sadržaje neophodne za funkcionisanje jednog takvog složenog sistema, kaže Vuković. Čitaoci dana su upoznati sa činjenicom da se groblje na Ćamovskom polju gradi mimo prostorno-urbanističkog plana Podgorice i detaljnog urbanističkog plana za tu lokaciju na mjestu gdje je planirana željeznička stanica za teretne vagone. Zabrinutost su iskazali i ekolozi jer je Ćamovsko polje zona sanitarne zaštite vodoizvorišta. Pored ovog objekta, gradonačelnik Vuković obišao je tokom sedmice poslovnu zgradu pogrebnih usluga u koju će zaposleni useliti za nekoliko dana, a od narednog mjeseca primaće i 10% veće zarade. Obišao je i krak ulice Nikole Tesle, gdje je završena kanalizacija i obnovljeno igralište u ulici Svetozara Markovića. Iz susjedne opštine Tuzin navikavamo se na sve češće vijesti o otvaranju novih fabrika. Nakon čipsare, Tuzi će u prvoj polovini ove godine dobiti i fabriku za proizvodnju ulja od suncokreta. Investitori iz Turske i, kako kaže Nik Đeljoša i predsjednik opštine Tuzi, već je zakupio poslovni prostor. U prvoj fazi će biti proizvodnja ulja i njegov transport u cistjerama, a u drugoj fazi planiraju i fabriku za pakovanje, kaže Đeljošaj u izjavi za Dan. On ističe da će otvaranjem fabrike dobiti 50 novih radnih mjesta, a poljoprivrednici mogućnost da proizvode osnovnu sirovinu, odnosno suncokret. Sekretarijat za imovinu opštine Tuzi objavio je javni poziv za davanje u zakup na godinu dana zemljišta za postavljanje montažnih privremenih objekata. U zakup daju 58 lokacija za između ostalog kioske, štandove, otvorene šankove sa terasom, autobuska stajališta, bilborde, perionice. Visina zakupnine zavisi od lokacije, odnosno naselja. Za štand od 4 kvadrata minimalna mjesečna cijena bez PDV-a je 5 eura. Za kiosk od 5,5 kvadrata je 6 eura i 87 centi, za otvoreni šank sa terasom od 30 kvadrata 37 eura i 50 centi. Opozicioni odbornici Demokratske partije socijalista i socijaldemokrata ponovo su bojkotovali sjednicu Skupštine opštine Tuzi na kojoj je usvojeno više odluka. Odbornički klub DPS-a Tuzi odsustvo je obrazložio saopštenjem u kome ističu da je aktuelna većina, kako kažu takozvani borci protiv nepotizma i partijskog zapošljavanja, postala oličenje istih, te da je zavladalo jednoumlje koje prevazilazi standarde osnovnih principa demokratije i upravo iz tih razloga ne žele da daju legitimitet sjednici Skupštine opštine Tuzi. Predsjednik opštine Nik Đeljošaj rekao je da je vlast bolja kada je opozicija aktivna. Ovo više govori o njima. Bojkotovati mjesto na koje ih je narod birao je neodgovorno, navodi Đeljošaj. Odbornik Bošnjačke stranke Adnan Pepić saopštio je u parlamentu da je zbog političkog stava da ostane uzdržan na glasanju o budžetu doživio niz neprijatnosti, a Enes Đokaj, odbornik Demokratske unije Albanaca, da je prošao kroz isto nakon iznošenja stava da njegova partija nije dobila dovoljno funkcionerskih mjesta u koalicionoj raspodjeli pozicija. Toliko u sedmičnom pregledu, a više informacija potražite u dnevnim novinama Dan ili na portalu Dan. Doviđenja.